I dok se mir prijeteći rasplamsava širom naše domovine, Evropska posmatračka misija ulaže krajnje napore ne bi li održala koliko toliko stabilno ratno stanje. Naša ekipa provela je jedan dan sa Evropskom misijom i iz sljedećeg priloga vidjet ćemo kako oni savjesno vrše svoju dužnost. Pogledajmo. Ide prilog. Posmatraj! Opa, vidi ovo! Oho, posmatraj! Zelena si rijetka bila! O, lijepo biti posmatrač, opa! Kalendarov! Izuzetno lijepo bava! Mamo je ti proba! Nemoj majke, daj da nađemo neki posao, 6 dana smo ovdje nikakve frke, moramo, nećemo izvještavati! No jebijem ti državu bez belaja! Evo, Mickey Mouse! Šta je bilo? Vidim, fino ste obučeni, treba li vam dinara? Treba, evo, 100 maraka odmah. Dinara? Pošto dobijamo? Pa, gledaš ti dnevnik, čovječe, svi još te niko... Pa, 13 dinara, brati. Šta 13? 13 dinara, šta bi ti? Odmah ste šta. Šta? Odmah ti kažem. Šta? Treba nam neka međunacionalna frka. Odmah, sad. Frka? Evo, može, ali to košta, burazir. Evo ti 100 maraka uvijek. 100 maraka? E, može, može. Ja? Slušaj, znaš šta vam bilo najbolje? Šta? Da odete tu za čoške igraju. Igraju dvojca tipova, Hamo i Gile se zovu. Ja? Otište kod njih, žestoki su momci, oni će sigurno zakuhati. Kula! Hoće zakuhati? Znam, 100%. Ajde, nema... Maš, nema nikak... živio! Maš, kakvi nema, počepći da nema, se... Nema, će vam kaže. Najviše volim rad sa Evropskom ekonomskom zemljicu. Sonere matine, din dan dong, din dan dong. Evropski posmatrači! Jesse, Hamo! Vidi ovo, daj mi ima! Jesse, Gile, a? Evropski posmatrači! Kod kuće u kao nisam gledao. Merhaba, Hamo! Pomoć Bog, Gile, valjalo, a? Sve, sve, vidim. Hamo, čuo sam da je Gile volju vljaru od tebe. Jeste, jesam Boga mi čuo. Tobelje se čuo. Derete, derete ko mečku. Jel tako, a? Ma nije, evo vidim. Gile, si bolji ti od Hamo ili nisu? Ma nisam bolji. Kako nisam bolji, vidi koliki si ti, koliki on, a? Nema to veze, mi smo radi iz djecinjstva, igramo ono, isti smo, šta? Tu smo negdje. Ti smo sliman, a? Gledamo oko pila. Nema to veze. Nema veze. Kako dozvolite da vas ovi ovako Andrej, a? Što se organizujete malo ba, alo ba, ej! Organizacija, ucipljenje, to nešto, na! Pa dobro, to će biti kad oni tamo, ne znam. Jel, a? Ne mogu oni bolam vas, svako maltirate. Jel ne mogu? Ko, za koga? Želja Sarajevo, to? Tišina. Jel on navija za Želju? Tišina, bolam, tišina! A nije, on govori. Ajmo reći svako. Vi ste Srbi najveći žubci, ajmo reći. Reću! Vi ste Srbi najveći žubci. Uoči ga gleda, ovdje ga gleda, ovdje. Vi ste Srbi najveći šumci. Ode ga šumci sada, što se ga udari ovo? Što se ga udari kad smo rajaba iz detinjstva, znam da se zebaje. Nama se smo udari su. Zvaljujem vas, čovječ. Ko koga razvaj? Ma koncept vam deru, muslimani. Ma ja nemoj nama bolam tu. Pa neću vam tada živjeti u jednoj državi, kako to nije jasno? Ko? Recimo ako, recimo ako. Vi ste muslimani najveći miševi na planeti. Havo, vi ste muslimani najveći miševi na planeti. Pa šta ćemo, oho. I to je... Čo se rekao? Gile! Pa to!
ti ja kažem? Oš lupov sam. Meni u Belgiji da to reklu za flamande. Gile. Molim. Šta si rekao? Hajde. Pa nije, hajde ponovit pred njima fino, šta si rekao? Znaš šta sam rekao? Da nastavimo igrat biljara. Spusti njih. Pa ne možemo igrat biljara dok ne razješimo što. Kako balas? Svi Srbi će da žive u jednoj državi. Vi želite muslimani odcepljenje. Nećete ga dobiti, gotovo, nastavi biljara, hajde. Ko bala neće dobiti? Kojoj državi? Ubasni! Jugoslava, bilo gdje. Hajde, hajde igraj. Stani ba, neću, stani majko. Nemoj ovak ugla, nemoj, vidi. Nećemo igra dok ne razriješimo, fino. Samo jedna stvar, ti već 5 dana od kako igramo prvo uzmaš zelenu kuglu i nju ubacuješ. A to nije slučajno, Hamo. Ti smo svi manj to pravi, onaj. Šta mi? Gdje smo pravi? Jebem ti, Hamo, mat! Jaj! Da ti jebio, majko. Majko, stoj me reku. Dobre, pa nam da nije popio. Jo, ali da nam je, fali nam jedan Hrvat, da ovo bude naš. Čud, Hrvat, jedan je. Ajmo, iđe šta ti je. Ajmo, isti. Dragi Haže, s ponosom vam možemo javiti da je 6. dan našeg posmatranja došlo do obnavljanja neprijateljstava što je eskaliralo u sukobe sa nesagledivim posljedicama. S naše tačke gledišta teško je reći ko je prvi prekršio krhko primirje. Van der Rijke, Johan, Belgija.